Nalazimo se na vinorodnom položaju koji se naziva Radoš. To je najistočniji vinorodni položaj u Iloku, a i u Hrvatskoj. I kad govorimo u kontekstu Europske unije, dakle, uz samu granicu s Srbijom, to su oblasci Fruške gore, prvi oblasci Fruške gore koji ulaze u Hrvatsku, u Ilok i padaju prema Dunavu. Južna ekspozicija, dakle, gdje su vinogradi cijelodnevno osunčani. Na ovom položaju imamo 10 hektara vinograda od naših 13. Vinogradi koje vidite iza nas su stari negdje između 15 i 20 godina i kad govorimo o vinogradima, na ovom položaju se zaista postiže visoka kvaliteta s obzirom na ove činjenice koje sam malo prije naveo, dakle to su te reference i nadmorska visina koja je 210, 20, 30 i čak 40 i 50 metara uz ovu južnu ekspoziciju. S obzirom da smo mala vinarija i da imamo male količine vina, a naša strateška odrednica je samo isključivo visoka kvaliteta vina, da bi postigli tu visoku kvalitetu vina, jedan od preduvjeta je i ručna berba grožđa. Kad govorimo o vinoj lozi, odnosno o sortama vinove loze, moram navesti da je ovdje, kao u Iloku, negdje oko 80% bijelih sorata, u kojima ili među kojima dominira graševina koje od ukupnih površina koje imamo ima oko negdje oko 70%. Uz graševinu imamo još traminac, naravno to je vino koje je poznato iz Iloka i koje Iloku daje odlične rezultate. Pored traminca Chardonnay i rajnski rizling, dakle 4 bijele sorte i imamo 2 crne sorte, Cabernet Sauvignon i Cabernet Franc, to se upravo nalaze iza nas ove 2 sorte. Od te 2 sorte radimo jedno vino, jednu kupažu ili jedan kive crni koji se zove crni kive Radoš. Dakle, po položaju Radoš smo nazvali i liniju vrhunskih vina koja se zove Radoš i naravno taj brand, odnosno tu liniju pokušavamo što bolje, što kvalitetnije izbrendirati. Kapacitet proizvodnje godišnji je negdje oko 90-100 tisuća litara sa blagom tendencijom rasta. U našem konceptu je zamišljeno da dođemo kao obiteljska vinarija do nekih 200 tisuća litara maksimalno. U narednim godinama to ne mora biti, dakle nije imperativ da bude sljedeće godine, niti za 2 ni 3, nego možda za 5, eventualno 10 godina, ali to povećanje nikako ne smije ići na uštrb kvalitete. Sada imamo na tržištu 2 predikatna vina i to graševina izborna berba prosušenih bobica iz 2015. godine i traminac ledena berba iz 2016. godine. Osim tih mirnih vina imamo i 2 pjenušava vina, jedan bijeli pjenušac od sorte Chardonnay, dakle monosortni, i imamo jedan rosé pjenušac od sorte Frankovka. Dakle, jednu poprilično široku lepezu ili stilova ili karaktera vina, iako smo mala, a možemo reći i mlada vinarija s obzirom na moje dugogodišnje iskustvo, išli smo u ovako jednu široku paletu. Svi vinoljubci, svi oni koji vole vino, koji uživaju vinima, mogu naša vina kušati bilo gdje na tržištu u Hrvatskoj. Ali ja posebno pozivam sve te naše potencijalne potrošače i vinoljubce da dođu kod nas u vinariju u jedan poseban ambijent jer je naša vinarija u sred vinograda, a znamo da je vino proizvod koji je usko ili blisko vezan uz destinaciju gdje nastaje, a to su vinogradi. Dakle, ovdje ćete doživjeti jedan poseban ambijent, jedan poseban ugođaj i ovdje će vam naša vina zasigurno najviše pasati.